الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير نحمده سبحانه ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونصلي ونسلم على خير الخلق أجمعين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيقول الله سبحانه وتعالى لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين دراغا براتشو dragi vjernici, drage džematlije, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Svevišnji gospodar u Kur'anu, ukazivanju o Habilu i Kabilu, kojima se desio taj slučaj da je kurban Habila, koji je bio poznat po dobroti, po iskrenosti, po bogobojaznosti, bio primljen od Allaha Đelešanuhu, a kurban Kabila nije bio primljen. I onda je iz objesa, iz jednostavno nepriznavanja krivice, svoje krivice, Kabil prišao da ubije Habila, svoga rođenog brata, blizanca. Šta mu tada Habil govori? Kaže Allah Đelešanhu, لَإِنْ بَسَطَّ إِلَيَ يَدْكَ لَتَقْتُلَنِي مَا أَنَا بِبَاسِتٍ يَدْيَ إِلَيْكَ لِأَقْتُلَكَ. Kaže Habil Kabilu, tamam da ti pružiš ruku na mene, da me ubiješ, ja svoju ruku neću pružiti na tebe, da te ubijem. Zašto? إِنِّي أَخَافُ اللَّهَ رَبَّ الْعَالَمِينَ. Zato što se ja bojim Allaha Đelešanuhu, gospodara svih svjetova. Inna Allaha yataqabbalu min al-muttaqin, a Allah zaista prima samo od onih koji su bogobojazni i iskreni. Ja se pitam ko bi od nas bio u ovoj situaciji i postupio ovako kao Habil. Radije da bude ubijen nego da on ubije svoga brata. U ovom materialističkom svjetonazoru, kada je čovjek u prvom planu i ono ja i moje pravo i moja potreba i tako dalje, čini mi se da bi bili rijetki među nama oni koji bi postupili ovako kako je postupio Habil. A zabilježeno je to u Kur'anu i Habil se spominje kao dobar čovjek, kao pobožan, kao koristan, a Kabil kao ubica, kao zločinac. I to je prvo ubijstvo u historiji čovječanstva. Ko može tako postupiti? Može samo onaj koji prosuđuje imanskom logikom, kome je u životu mjerilo i vodilja Allahova riječ, Kur'an i praksa poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I samo takav će imati logiku koja se u mnogome razlikuje od logike većine ljudi koji Kur'an ne čitaju kao uputu i koji se po njim ne ponašaju. Govorim to iz razloga što danas u vremenu velikih nereda, iskušenja i smutnji na globalnom planu, pa i na lokalnom, zaista ovo treba imati na umu. U islamistici postoji jedna posebna oblast, koja se zove fitanu ahiriz zeman. Iskušenja koja će se desiti u ahiriz zemanu, u zadnjem periodu egzistencije čovječanstva na ovoj planeti. Sudeći po ovim svjetskim dešavanjima, taj ahiriz zeman je već uveliko na sceni. Mnogi su hadisi koji o tome govore. Mi smo svjedoci, evo danas, raznih
nepogoda, vremenskih neprilika, od zemljotresa, poplava, tsunamija, utonuća zemlje i mnogo toga što predstavlja prirodne poremećaje. A mi svi dobro znamo da to sve ne izmiče kontroli svevišnjeg gospodara Allaha Đelešanuhu, nego da sve to biva onako kako on hoće i određuje. I da to svevišnji gospodarom s razlogom daje. S druge strane, nered koje ljudi prave, ratovi, nepravde, smutnje, ubistva, bolesti, iznenadne smrti, ponajviše nepažnjom samih ljudi, nebrigom o zdravlju, o tome kako se hranimo, kako živimo i tako dalje. Ja ću navesti samo jedan hadis na ovu temu danas i pokušati da nam približim kako je još tada poslanik sallallahu alejhi ve sellem govorio o ovim teškim vremenima i šta je savjetovao kako da se ponašamo. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Inna bayna yadayhi as-sa'a fitanan ka qita'i al-layli al-muzlim." Pred sudnji dan, pred smak svijeta, će se pojaviti iskušenja koja će biti tako teška kao mrkla, potpuno tamna noć. Yusbihu ar-rajulu fiha mu'mina wa yumsi kafira. Čovjek će osvanuti mu'min, a omrknuti kafir. Tolika će iskušenja biti, tolike smutnje, toliko će se biti teško opredijeliti šta uraditi, na koju stranu stati, šta kazati. Pa dalje kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Vojumsi mu'mina wa yusbihu kafira." Biće onih koji će omrknuti kao mu'mini, a osvanuti kao kafir. I onda nastavlja poslanik sallallahu alejhi ve selleme pa kaže: "Wal mashi fiha khairun min as-sa'i." Kada se to desi, kada budu tako velika iskušenja u kojima je teško raspoznati istinu, pravi potez, pravu stranu, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Onaj koji tada bude samo stajao je bolji od onoga koji krene i ide prema tim iskušenjima, koji se uključuje u te događaje." Dakle, onaj koji ih izbjegava, koji je ostao na svom mjestu, nije krenuo, je bolji od onoga koji ide. A onaj koji ide je bolji od onoga koji trči prema njima. Vidite kako to poslanik sallallahu alejhi ve selleme simbolično, figurativno prikazuje. Kako nam savjetuje direktno da u takvim iskušenjima ne treba učestvovati. Da ne treba biti tamo. Imao sam potrebu za ovim hadisom jer sam ubjeđen da ovo što se dešava na Bliskom istoku sa našom braćom u arapskom svijetu jesu velika iskušenja u kojima je zaista teško naći pravu mjeru. I zaista se na ova dešavanja odnosi ovaj hadis i to mogu odgovorno tvrditi. I da tamo ne treba ići. Dalje kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nakon što je objasnio da je bolji onaj koji ne ide nego onaj koji ide, kaže: "Faksiru qisijakum waqta'u autarakum wadribu sujufakum bil hijara." Polomite svoje lukove i strele i otupite svoje sablje od kamenje, ostavite to. A ako neko uđe u vašu kuću, ako vas neko napadne, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Fakun ke khair ibni Adam." Onda ti budi kao bolji od dvojice sinova Ademovih, od Habila i Kabila, kako rekao na početku. Rađe je da budeš nepravedno ubijen nego da nepravedno ubiješ. Ako se Allaha bojiš, ako zaista daješ prednost onome nad ovim svijetom.
Ako zaista se ponašaš po logici mu'mina, vjernika u Allaha Đelešanuhu, koji je svjestan da je sve ovo što se dešava na ovome svijetu samo iskušenje, samo privremeno, a da je stvarni život tamo i da ga treba zaslužiti. Kada je jedan od sahaba, slušajući ove hadise, upitao poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, šta mi je činiti? Šta da radim? I pored ovog jasnog upozorenja da ne smije u njima učestvovati, poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgovara: "Alejke bil džemaat, bi džemaatil muslimin wa imamihim." Drži se džemata muslimana. Drži se zajednice muslimana i njihovog imama. Mi, braćo, fala Allahu Đelešanuhu, u Bosni i Hercegovini imamo svoju zajednicu i imamo svoga imama, svoga vođu. I to je velika blagodat. I držimo se toga i čuvajmo. To je ispravno. To je nasihat i savjet, imperativ poslanika, sallallahu alaihi wasallam. A nemojmo omalovažavati našu ulemu i nemojmo izbjegavati našu zajednicu. Mnogo je hadisa koji govore o detaljima tih iskušenja i nereda. O velikim teškoćama, tegobama koje će se desiti. Ali šta je svrha? Šta je razlog? Zašto nas Allah Đelešanuhu i poslanik sallallahu alaihi wasallam obavještavaju o tako teškim događajima u vremenima, u zadnjem vremenu bivstvovanja čovječanstva? Upravo zato da se za njih pripremimo. Da nas to ne iznenadi. Da ne ostanemo dezorijentisani. Da jednostavno shvatimo da je to Allah Đelešanuhu odabrao, da je to moralo doći. I da je to najavljeno, nagovješteno. I naravno da nas sve to vrati Allahu Đelešanuhu u njegovoj knjizi. Da prestanemo sa onim: musliman jednako je ide u džamiju, ide iz džamije, ide u džamiju, ide iz džamije, i to je musliman. A kocka, a pije, a laže, a petlja, a uzima mito, a daje mito, nema veze. On ide u džamiju, on je musliman. Nikad to nije bio islam. Pokornost, islam, predanost Allahu u svakom koraku, u svakom dijelu kojeg činim. U svakom dijelu kojeg činim. I konačno, šta god se desilo, halal je poznat, haram je poznat. I šta je tu nejasno? Činiti halal, kloniti se harama. I ovi hadisi koji govore o silnim iskušenjima upravo imaju za cilj da nas ponukaju, da nas potaknu, da se što više klonimo harama. Da što više dobrih djela radimo. Pa ljudi moji, smak svijeta je blizu, a mi se još svađamo između sebe. Neke tamo selefije, sufije, neke šije, sunije, nešto. I tako dalje. Pa ima li to logike? Zar to smije mu'min sebi dozvoliti? Sudnji dan je blizu. A naše kockarnice još najpunije. Kladionice. Nevjerovatno. U najzabačenijim selima. Najprometnije. Što se dešava, to su te kladionice. U muslimanskim selima, kod nas. Sve muslimani. I mnogi od njih klanjaju i dolaze u džamiju. I posle džume i za markicu tamo ispunjava. I onda se pitamo, zašto je Allah Đelešanhu ovako iskušao muslimane? Zašto su mi ovdje stalno na iskušenjima? Pa zato što nismo toliko dovoljno, ozbiljno shvatili svoj islam, svoj iman, i bili iskreni mu'mini da nas Allah Đelešanuhu uzme u svoju zaštitu, i onda nema te snage, nema te sile, nema toga ko bi mogao da nam naudi. Ali nažalost, još je mnogo što muslimanima preče nego otvoriti Kur'an i ponašati se u svakodnevnom životu onako kako je živio poslanik sallallahu alejhi ve selleme i kako nas Kur'an uči. Dalje, poruka ovih hadisa koji govori o ovoj temi jeste da moramo biti jedinstveni. Moramo biti zajedno. Uvažavamo se ili ne uvažavamo. Odnosno, uvažavamo se, moramo se uvažavati.
ali se ne slažemo. I to je uvijek bilo. Ne moramo se slagati, ali se moramo poštovati i uvažavati. I zato pročitao sam neki dan jednu na ovu temu dobru poruku koja kaže, ljudi su po pitanju neslaganja tri grupe. Onaj koji kaže, ako se ne slažeš sa mnom, ne mora znači da si protiv mene. I to je logika razumnih ljudi. Razumnih ljudi, pametnih ljudi. Ali imate i onoga koji kaže, ako se ne slažeš sa mnom, sigurno si protiv mene. I to je logika glupih ljudi. A nažalost, mnogi tako danas misle. I treće, ima čak i onih koji kažu, ako se ne slažeš sa mnom, ti si protiv Allaha. E to je logika ekstrema. Ekstrema. Sve što on misli i tumači, sve je to Allah rekao. Odnosno, sve je to on, kako je Allah šanu htio da kaže, rekao, i onda svoje riječi poistovećuje sa Allahovim i protiv njega si, odmah si protiv Allaha. Umjesto da među muslimanima vlada ljubav, sloga, bratstvo, pomoć i konačno, time i završavam, biti bolji braćo. Hadisi koji govore o ovim iskušenjima, onda kad ih vidimo svojim očima, pa iman raste, ubjeđenje raste, pa Allah nas obavijestio o svemu tome, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, i sad se to dešava, pa zar možemo ostati ravnodušni? Nego biti bolji, korisniji, kao što je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Sada kad bi nastupio sudnji dan, a neko od vas krenuo da posadi sadnicu, šta će uraditi? Neće baciti, gotovo raspada se ono brdo tamo, Zmajevac gore. Nema fajde, nema logike. Ne, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, posadi. Dok zadnjeg momenta, dobro je dobro, zlo je zlo. Haram je haram, halal je halal. Biti dobar, biti koristan, boriti se protiv zla i biti na usluzi dobru i muslimanima. To je iman i to je islam. Volim Allaha dželešanuhu da nam pomogne da budemo iskreni njegovi robovi, pravi mu'mini muslimani koji će ovu svoju državu, evo povodom dana nezavisnosti, i dalje čuvati i sačuvati i ako Bog da unaprijediti. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم